Voda je konačno stigla i u Granoliće, Loliće i Jorgiće, zaseoke Banjalučkog sela Bistrica. Vaučere za besplatne vodovodne priključke mještanima je uručio gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Mještanin Petko Granolić zahvalio je gradonačelniku što im je omogućio da imaju vodu na koju su, kako kaže, dugo čekali. Projekat je realizovan uz blagoslov gradonačelnika i gradske vlasti i iskreno moram kazati za ovaj poduhvat da je ispoštovan i u vremenu i sa finansijske strane. Sada je na nama da se opredelimo samo gdje će ko da se priključi po sposobnostima i vjerovatno da će biti potrebe još za nekim dodatnom mrežom, za neke koji su malo negoduju da im je daleko. Sam ja imam od glavne linije 250 metara i to sad malo inače pričinjava meni lično problem za razliku od druge, ali trebamo ovdje malo smiriti strasti, shvatiti da se ne može svakom udovoljiti, da ne može glavni cjevovod, taj primarni, da ide svakom pored kuće. Želim da se zahvalim gradu Banja Luka zbog dolaska vode u ovo selo. Opšte je poznato koliko voda značajna za život čovjeka, tako i za život ovog sela. Drago mi je što će ljeto moći da prođe bez nekih nedoumica naših poljoprivrednika i stočara, zato što da li će biti vode dovoljno da se stoka oskudi ili njive, tako da drago mi je što se ovo desilo. Dugo godina je čekao ovaj zaseok da voda dođe, konačno je došla. Hvala gradu Banja Luka i nadamo se da će nastaviti se sa dobrim projektima kako za ovaj zaseok, tako i za ostalo. Stanivuković je poručio da je izgradnjom ove vodovodne mreže za više od 50 domaćinstava ostvaren još jedan cilj. Naša poruka da je 2024. jedna važna godina za Banja Luku. Važna zato što neće biti gotovo niti jednog zaseoka, ni sela, ni dijela i predjela u Banja Luci koji neće dobiti vodu. Banja Luka će 2024. zlatnim slovima upisati kao period kada su svi stekli mogućnost i kapacitet i potencijal da imaju vodu, a da tu vodu dobijaju kroz besplatan priključak. On je dodao da će ova investicija mnogo značiti za ovaj kraj, da ljudi ostaju ovdje i stvaraju porodice. Danas ovdje ljudi mogu dobiti i vaučere za besplatne građevinske dozvole, neka se prave kuće, nek dolaze ovdje, njihova djeca i unučići koji su zato što nema vode išli u centar živjeti, a ovo je 20, možda i manje od 20 minuta od centra grada, prelijep predio, ljepota, priroda. Ovdje ćemo dijeliti s ovom predijelu što se tiče gradske imovine i besplatne placeve, a ovdje ću danas ove penzionere da iznenadim i sa besplatnim prevozom. Stanivuković je rekao da se intenzivno radi i na tome da se osposobi sistem u Bronzanom Majdanu vrijedan 2,5 miliona maraka, zatim oko 1,5 miliona maraka vrijedan sistem Donja Kola i blizu 2 miliona maraka koštaće sistem u Slavičkoj, koji bi trebalo da bude završen na proljeće. Također, intenzivno radimo račune i pripremamo za septembar da riješimo vodu za visinske zone Starčevice, Potoka i Debeljaka. Naredne sedmice idemo u Jagare, visinski dio, gdje ćemo uručiti besplatne vaučere za više desetina domaćinstava, naveo je gradonačelnik.